Grad Šabac donosi novu odluku o boravišnoj taksi u skladu sa zakonom o ugostiteljstvu koji je usvojen u martu 2019. godine. Ono što je bitno za sve one koji posluju u oblasti turizma jeste da boravišna taksa ostaje, njen iznos ostaje 70 dinara za svaki dan boravka u smještenim kapacitetima ugostiteljskih objekata. Međutim, ono što je mnogo bitnije jeste da su fizička lica koja se bave ugostiteljstvom, odnosno ugostiteljskim uslugama u domaćoj radinosti, koje obuhvataju četiri kategorije, to su kuće za odmor, sobe, apartmani, seoska turistička domaćinstva, znači njima je omogućeno da boravišnu taksu u buduće plaćaju na godišnjem nivou. Boravišna taksa za njih iznosi prema broju ležajeva 1000 dinara na godišnjem nivou, odnosno ukoliko neko recimo ima dva ležaja, on će platiti 2000 na godišnjem nivou. Također ova boravišna taksa, odnosno odluka o boravišnoj taksi im omogućava da ovaj iznos plaćaju kvartalno 4 puta godišnje, što će sve ukupno omogućiti fizičkim licima da se bave ugostiteljstvom u našem gradu i da na neki način olakšaju pružanje svojih usluga. Odluka o boravišnoj taksi izglasana na 37. sednici skupštine primenjuje se na teritoriji grada Šapca i istom je utvrđeno da su sredstva od naplaćene boravišne takse na toj teritoriji izvorni prihod budžeta grada Šapca. Grad Šabac u periodu od 2016. godine do danas beleži konstantan rast prihoda od naplate boravišne takse. Negde od 2016. godine taj prihod je bio na nivou od nekih 1.800.000 dinara do prošle godine, gde je on iznosio preko 3 miliona, odnosno 3 miliona i nekih 30.000 dinara. Već za prvih 10 meseci tekuće godine taj prihod je znatno veći, negde oko 3.300.000. Dakle, mi beležimo konstantan rast prihoda od naplate boravišne takse, što jasno ukazuje da raste broj onih koji dolaze u naš grad i da je broj noćenja na godišnjem nivou nešto što konstantno raste. Zapravo svi oni koji dođu u naš grad i zadrže se manje od mesec dana imaju obavezu uplate boravišne takse, što znači da u ovu statistiku i ovaj zbir ne ulaze svi oni ljudi koji su recimo došli kod određenih privrednih subjekata i nalaze se na obuci ili popunjavaju ta radna mesta koja su trenutno upražnjena, dakle zadrže se 2, 3 ili više meseci u našem gradu. Tako da ovo jeste jedan podatak koji nas raduje, prihod je iz godine u godinu veći, dakle taj godišnji rast je negde oko nekih 25% u odnosu na prethodnu godinu i to jeste nešto što sigurno i ohrabrujuće i za budućnost na koju sigurno mislimo. U planu je da se konkretnim merama sredstva od boravišne takse, koje su izvorni prihod budžeta grada Šapca, usmere u subvencije koje će u dugoročnom periodu doprineti da grad bude domaćin još većem broju turista.